Udruženje svih penzionera opštine Paraćin već nekih nedelju dana radi u novim prostorijama koje su funkcionalnije, a prostor je veći, čime su ispunjeni i standardi koje nameće aktuelna epidemiološka situacija. Jedan broj penzionera zna da smo se preselili, mi imamo veliki broj članova u selima i ovo je izvanredna prilika da upoznamo te ljude da smo se preselili i to samo 10 metara ispred onih ranih prostorija. Razlog za preseljenje je bio dvostruki. Prvo, vi znate da vlada COVID i da je veliki problem i očekuje se novi udar i novi talas COVID-a. Prostorije u kojima smo bili ne ispunjavaju sve uslove, znači veliki broj članova u tako malim prostorijama, to je nespojivo. A druga stvar je, mi imamo ekspanziju članstva već od početka, od kad postojimo, i ovaj prostor je daleko veći i pristupačni, nema ni stepenice i tako mi smo ga sređivali i tu smo pri kraju, za par dana ćemo početi punom parom da radimo. Od osnivanja u ovo udruženje učlanilo se više od 2550 penzionera, kaže Ilić. Udruženje svih penzionera podrazumeva i poljoprivredne penzionere, i starosne penzionere, i sve druge kategorije penzionera. Znači, mi smo otvoreni i svakog dana imamo priliv novih članova, naravno i odliv, što je prirodno, ali ono što mi pružamo ljudima, to je to što ih privlači. Znači, mi imamo lepezu ponuda. Reći ću vam samo da je sada aktuelan i pri kraju smo ogreva, snadevanja ogrevom. Problem je to što pada kiša već danima i što smo imali mesec dana u toku leta, ali smo 80% ogreva apsolutno isporučili već i nadamo se da će ovih dana da završimo. Znači, to je osnovni problem svih penzionera, kako dobiti na vreme drva i pre svega drva. I druga stvar je što pored toga omogućavamo ljudima i niz drugih pogodnosti koje nemaju kao penzioneri, a da nisu članjeni u organizaciju, znači počev od banjskih lečenja sa popustom do 30% ako su naši članovi, pa do korišćenja kredita kod banaka. Brojne su pogodnosti omogućene članovima udruženja svih penzionera, ali i članovima njihovih porodica posredno, po čemu se udruženje svih penzionera i razlikuje, dodaje Ilić. Nedavno je Republika ponudila određenoj kategoriji penzionera besplatno banjsko lečenje, što je i u Paraćinu izazvalo veliku zainteresovanost starijih građana. U opštini Paraćin ukupno 140 penzionera dobilo besplatno banjsko lečenje. Naravno, o tome odlučuje Beograd i komisija u Beogradu. Zabluda je ako neko misli da mi o tome odlučujemo. Prošle godine, na primjer, osnovni parametar te komisije u Beogradu je bio kategorija bolesti, a ove godine je starost bio pod brojem 1. Znači, uglavnom su dobili ljudi koji su stariji od 70 i nešto godina. Član udruženja svih penzionera postaje se jednostavno uz ček od penzije i ličnu kartu, dolaskom u prostorije gde će svi zainteresovani od sekretarice udruženja Biljane Vukić dobiti sve neophodne informacije i uputstva.